Kakav se predviđa tretman zaraženog sportiste na olimpijskim igrama, pitali smo profesora doktora Dragana Radovanovića. To je i do sada bilo na svim ovim takmičenjima koje imate i u fudbalu, i u košarci, i u odbojci, da tretman zaraženog zavisi od regulative zemlje u kojoj se održava takmičenje. Znači, to ne propisuje Olimpijski komitet, to propisuje, da kažem, japanska država i japanska vlada. I tu će sigurno po protokolu biti prvo izolacija samog sportiste koji je zaražen, zatim izolacija svih njegovih bliskih kontakata, zatim intenzivno testiranje, PCR testiranje svih njegovih kontakata. I znate kako, najvažnije preventivne mere, to je ono što smo počeli da pričamo, šta je pokazala dosadašnja sportska praksa velikih sportskih događaja. To je prvo organizovanje takmičenja u takozvanom balonu. Šta znači? To je neka vrsta izolacije, gde svi koji učestvuju na takmičenju, sportisti, sudije, delegati, svi oni koji su tu, treneri, naravno stručni štabovi, ekipa i sportista, oni moraju da se nalaze u izolaciji. Naprimer, u jednom hotelu i ne smeju dogod traje takmičenje da napuštaju taj hotel. Znači, ne mogu da imaju kontakt, sad da kažem, spoljašnjim svetom i ljudima van tog... U ovom slučaju olimpijsko selo, da. Olimpijsko selo će biti jedan balon, pa će medija selo, gde će biti novinari, biti drugi balon, pa će treći balon biti svi oni ljudi koji su volonteri, koji su tu pratnja, učestvuju u takmičenju. Znači, oni će biti svi podeljeni, svaki u balon gde će biti izolacija. Pored te izolacije, ono što je veoma važno, to su česta testiranja. Da vi PCR testiranjem nađete upravo te asimptomatske, ili su oni glavni prenosioci bolesti. Kad neko dobije... predviđa se da se testira svi stanovnici olimpijskog sela svaka 4 dana. I drugo, da sve sportske federacije, pošto znate, na olimpijskim igrama, takmičenje u okviru olimpijskih igara organizuje svaka sportska federacija. Pa će, na primjer, FIBA organizuje, ne znam, košarku, FIVB organizuje odbojku, Svetska atletska federacija organizuje atletsko takmičenje, da će sve federacije moći da stave prema proceni svoje situacije određena testiranja van ovoga. Pa može da bude testiranje, ne znam, brzi antigenski test pred samo takmičenje, pa PCR test pred samo takmičenje. Tako da, bit će sigurno učestala testiranja, jer je to jedan vid zaista ozbiljne preventive da se bolest ne raširi u kolektivu. Jer vi ako nađete asimptomatskog, vi ga odmah isključite iz sredine i ne dozvolite mu da zarazi veći broj ljudi. I to je ideja tog, i naravno sve preventivne mere, kao što bit će obavezno nošenje maski, bit će obavezno, znači, ta neka distanca socijalna, bit će, naravno, obavezne dezinfekcije, mnogo učestalije, i lična higijena, i prostora, i takmičenja, i borilišta, i sprava, i lopti, i svega onoga što je do sad se pokazalo kao efikasno.